Tema današnjeg videoklipa je nova verzija prvog srpskog borbenog drona Mali Miloš, koji je u varijanti V2 dobio novo naoružanje. U kompaniji Prva Petoletka u Trsteniku je izrađen prototip nove varijante domaće daljinski upravljane borbene platforme Mali Miloš, koja sada ima teški mitraljez kalibra 12,7 mm. Prethodna varijanta ovog drona, koja je označena kao Miloš V1, naoružena je mitraljezom kalibra 7,62 mm i bacačem granata kalibra 40 mm. Na Milošu V2, kako proizvođač PPT Namenska označava novu varijantu, dodatno naoružanje predstavljaju dva protivoklopna raketna lansera M79 Osa. Do sada je borbeni dron Mali Miloš u više navrata na vojnim vežbama i prikazima sredstava prezentovan kako dejstvuje i da je samim tim potpuno borbeno funkcionalan. Razvoj ove daljinski upravljane borbene platforme je trajalo nekoliko godina. Mali Miloš je projektovan u Vojno-tehničkom institutu, a do danas je njegov razvoj došao do nulte serije koja je sada u naoružanju Vojske Srbije. Ovo besposadno borbeno vozilo na vojnim vežbama koriste pripadnici 72. brigade za specijalne operacije. Ova borbena platforma se naziva kao Mali Miloš da bi se razlikovalo od borbenog oklopnog vozila M16 Miloš, koje se od početka ove godine koristi takođe u 72. brigadi. Zvaničnici su najavili da će fabrika PPT Namenska iz Trstenika, koja je izradila prototipove i nultu seriju platforme Mali Miloš, uskoro krenuti u punu serijsku proizvodnju. Kako je naveo zamenik ministra vojnog Nenad Miloradović na prikazu naoružanja na Ušću 15. septembra, za sada je izrađeno 12 ovih dronova. 19. avgusta predsjednik Srbije je obišao fabriku PPT Namenska u Trsteniku i u neformalnom razgovoru sa menadžmentom i saradnicima rekao je da su potrebe Vojske Srbije od 50 do 100 komada, u osnovnoj varijanti naoruženoj sa turelom sa mitraljezom kalibra 7,62 mm i bacačem granate ili ručnim protivoklopnim lanserom Zolja i posebna varijanta sa ruskim protivoklopnim raketama Kornet. Predsjednikova izjava je u stvari najava da će se sa ovom fabrikom zaključiti ugovor koja će za taj program dobiti namjensku halu za izradu gusjeničnog tela i turela. Razvoj besposadnih gusjeničnih naoruženih dronova traje od 2009. godine, kada je VTI pokrenuo razvoj robotizovanih sistema. Od tada do danas su izrađena tri funkcionalna modela gusjeničnog vozila radnog naziva Milica, kao protivoklopna platforma, zatim model modularne platforme i stacionarnog automatskog protivoklopnog sistema APOS. U početku favorizovana je Milica kao platforma za blisku protivoklopnu borbu sa dva ručna raketna lansera M79 OSA, kalibra 90 mm i probojnosti 400 mm pancirnog čelika. Lanseri su prilagođeni za postavljanje na pokretnu platformu sa osmatračkim senzorima. Milica je osmišljena za zaštitu pravaca pogodnih za prodor tenkova i uništavanje fortifikacija. Alternativna namena koja je kasnije postala osnova u projektu Miloš bila je podrška u izviđanju, nadgledanju i vatrenom dejstvu u nebezbednim zonama u urbanim uslovima i složenom terenu. Telo vozila Miloš izrađeno je od zavarenih čeličnih ploča. Sistem oslanjanja bio je nezavisan sa torzionim elastičnim osloncima, a gusenice kod Miloša su metalne. Masa drona Milica bila je 250 kg, dužina 1,725 m, odnosno 1,9 m sa lanserima, jer oni prelaze dužinu tela, širina 0,77 m, visina 0,475 m, odnosno 0,8 m sa lanserima protivoklopnih raketa OSA. Pult za bežičnu kontrolu predviđao je da se nalazi na 500 m od platforme. Testovi Milice ohrabrili su VTI i potencijalnog korisnika Vojsku Srbije da se nastavi dalje u vozilo koje će prevazići istraživački poduhvat i postati korisno sredstvo. Telo Milice bilo je osnova za prvu varijantu Miloša sa Dalosom.
A danas postoje dvije varijante kopljenih borbenih dronova, lako naoružena varijanta V1 koja je u 72. brigadi i teška V2 čiji je prototip izrađen na vreme za prikaz na izložbi naoružanja Partner 2021. Telo Miloša V1 ima dužinu istu kao kod Milice, širina je 800 mm, a visina je 950 mm, zbog ugradnje novog sistema naoružanja DUPS sa mitraljezom M86 kalibra 7,62 mm sa 500 metaka i revolverskim bacačem granata M16 za 6 projektila kalibra 40x46 mm. Sistem za upravljanje vatrom ima CCD kameru sa zoomom koji povećava do 30 puta i omogućava da se čovjek prepozna na daljinama do 1000 metara. Noćna termovizijska kamera ima zoom sa povećanjem do 4 puta. Čovjek se noću može prepoznati na daljinama do 450 metara. Laserski daljinomer ima domet do 2 km. Sistem ima meteosenzor za merenje brzine i azimut vetra. Identična turela kao na dronu Mali Miloš se koristi na izviđačkim borbenim vozilima BOW KIV 4x4 pogona. Dodatno naoružanje za Miloša kako nema BOW KIV su dva protivoklopna lansera M80 Zolja kalibra 64 mm postavljena sa leve strane turele. Probojnost rakete je do 300 mm pancirnog čelika. Masa tela platforme je 430 kg. Sa standardnom turelom 7.62 40 mm, borbena masa Malog Miloša iznosi 680 kg. Oružna stanica Malog Miloša se pokreće elektromotorom koji se napaja preko litijum-ionskih akumulatora od 60 V ili 84 V. Maksimalna brzina borbene platforme je do 7 km na čas. Gumirane gusenice projektovane su za tiho kretanje. Maksimalni vertikalni nagib koji platforma može da savlade do 25%, a bočni nagib do 20%. Prelazi preko vertikalne prepreke do 200 mm i rova širine 250 mm. Odstojanje od tla Malog Miloša je 200 mm, a zaokret može da se izvede u mestu. Sa komandnog pulta Mali Miloš može da se kontroliše kada se posluga nalazi iza zaklona ili među zgradama na udaljenosti do 500 m. U urbanim uslovima, ako postoji vizualni kontakt između pulta i platforme, domet je do 1,5 km. Na otvorenom terenu Miloš može da se kontroliše na udaljenosti do 3 km ili sa retranslacijom signala letelicama do 10 km. Autonomija kretanja zavisi od uslova i terena i generalno iznosi do 2 sata pri mešovitim operacijama kretanja, osmatranja i gađanja u terenskim uslovima. Pri konstantnom kretanju ima radijus do 2,5 km i vremensku izdržljivost u osmatranju i gađanju do 8 sati. Komandna i stanica za vođenje Malog Miloša smeštene su u terensko vozilo Land Rover Defender 4x4 pogona. Mali Miloš se prevozi u automobilskoj prikolici. Dron Mali Miloš ima kamere sistema za kontrolu vatre, a u kontroli vozila posluga koristi i jednu pomoćnu kameru za osmatranje koja se nalazi na prednjem delu šasije drona. Nova veća verzija drona Mali Miloš oznake V2 ima puno zajedničkih elemenata sa verzijom V1, a najvidljivija razlika se u 5 umjesto 4 točka za oslanjanje i montirano moćenje na oružanje. Na ovoj teškoj platformi Malog Miloša je instaliran mitraljez M87 kalibra 12,7 mm na žiro stabilisanu turelu koja omogućava dejstvo u pokretu. Projekat turela je deo modernizacije tenka M84AS2, ali prilagođena je za drona Mali Miloš i u modifikovanoj varijanti može da ima dodatno protivoklopno naoružanje sa dva lansera protivoklopnih raketa M79 Osa. Nišanski sistem sadrži laserski daljinomer sa dometom povećanim sa 2 na 3 km. Povećana je borbena masa Malog Miloša koja u verziji V2 iznosi 750 kg.
Dužina platforme drona Mali Miloš verzije V2 je 1,87 metara, širina 0,96 metara, a visina 0,95 metara. Brzina je udvostručena na 15 km na čas. Mali Miloš varijante V2 zamišljen je kao izvozni model kopnenog borbenog drona za korisnike koji traže veći kalibar naoružanja. Posebna varijanta drona Mali Miloš L predviđena je za prevoz logističkih potreba kao što su rančevi, municija, hrana i voda i alternativno prevoz ranjenika. Umjesto borbene turele na toj varijanti je nadogradnja izvedena kao tovarni prostor. Masa platforme je 550 kg, a korisna nosivost 200 kg sa mogućim preopterećenjem na 250 kg. Dužina Miloša L je identična kao kod varijante V1 i iznosi 1,75 metara, širina 0,77 metara i visina 0,95 metara. Brzina kretanja Miloša L je 6 km na čas. Razvoj ove varijante Malog Miloša je još u toku i zato nema zvaničnu oznaku modela u Vojsci Srbije. Do oktobra 2021. godine vozilo je osnovne varijanti sa dubs, mitraljezom kalibra 7,62 mm i bacačem granata kalibra 40 mm, u prezentacijama označavano kao Miloš N, a zatim je preimenovano u V1, što je indirektan dokaz da je posao projekta i testiranja Malog Miloša još uvijek u toku, iako su neki primjerci u Vojsci Srbije. Primarna namjena drona Mali Miloš u 72. brigadi je vatrena podrška u protivterorističkim dejstvima u urbanim uslovima na udaljenosti dometa naoružanja do 800 metara. Zato je Mali Miloš guseničar i može da prođe kroz vrata standardne širine 80 cm i da se penje po stepenicama. Ako protivnik uzvrati na vatrom, vozilo može da izdrži pogotke municije kalibra 5,56 mm i 7,62 mm. Na ovogodišnjoj vojnoj vežbi Vojske Srbije, munjeviti udar 2021 na Pešterskoj visoravni, 6 Miloša je na otvorenom terenu poslužilo za izviđanje zajedno sa kineskim dronom CH-92A i domaćim malim dronom Vrabac i četom ruskih modernizovanih izviđačkih vozila BRDM 2MS. Zadatak čete je bio da osigura uvođenje u borbu taktičke grupe i posle nailaska na borbeno osiguranje protivnika, otvorena vatra sa Malog Miloša i iz mitraljeza sa BRDM 2MS. U dinamici vežbe na poligon je iskrcan desant iz helikoptera Mi-17 V5 uz podršku Mi-35M sa zadatkom da pronađe zaostale snage protivnika. Iz jednog helikoptera Mi-17 V5 iskrcana su dva mala Miloša koje su podržavala bataljon Sokolovi iz 72. brigade u neutralisanju protivnika u naseljenom mestu. O cenama za dron Mali Miloš smo saznali kad su razgovarali predsjednik Srbije, ministar odbrane Stefanović i njegov pomoćnik Miloradović i novinari. Tada je rečeno da V1 model orijentacijono košta 120.000 evra sa naoružanjem, a verzija V2 oko 200.000 evra. Prema prvim procenama, nova varijanta drona Mali Miloš, koja će se tek raditi sa ruskim raketama Kornet, koja ima lanser i mehanizam tog protivoklopnog sistema, neće koštati manje od 250.000 evra. A šta vi mislite, koja verzija drona Mali Miloš bi bila najbolja za upotrebu u jedinicama Vojske Srbije?